Iako je negiranje identiteta Bošnjaka skoro pa konstantan proces, kulminacija takvih politika upravo se dešava kroz aktuelno degradiranje naziva jezika ovog naroda i ostalih stubova njegove autohtonosti. Tim povodom je u organizaciji Foruma bošnjačkih intelektualaca u Sarajevu održana javna tribina o etničkom identitetu Bošnjaka. Na skupu su izneseni mnogi dokazi koji govore o autohtonosti Bošnjana, odnosno Bošnjaka, na ovim prostorima. Ovo su samo neki. 796. Karlo Veliki je uništio Avarsku državu, a odmah zatim Bošnjani su osnovali svoju bosansku državu. Dakle, molim vas, ovo je nova stvar u odnosu na ono ranije shvatanje da je bosanska država nastala u 10. stoljeću. Svoje ime Bošnjan, svoju zemlju Bosnu, svoju državu Bosnu oko 700 godina prije dolaska Osmanlije, jezik bosanski, crkvu bosansku manihejskog učenja i vjerovanja, pismo Bosančicu, koja nije ni Hrvatčica, ni Srbijančica, nego Bosančica. Sljedeće, stečke, osebujan tip nadgrobnih spomenika, kakve nisu podizali ni katolici, ni pravoslavci u susjednim zemljama. To je izričito pripadalo Bošnjanima manihejske vjere. Godine 1377. država je postala kraljevina. Kad je tvrtko krunisan za kralja. Znači, ovih navedenih 8 segmenata činili su potpuni identitet Bošnjana. Narod se zvao Bošnjani, a najelitniji dio plemstva, vladajući sloj, zvali su se Dobri Bošnjani. Dakle, nisu postojali ni dobri Srbi, ni dobri Hrvati, nego dobri Bošnjani. Svi vladari Bosne su bili Bošnjani. Do francuske buržoaske revolucije nije bilo uopšte onaj nacija u današnjem smislu. Bili su etnikus ili narodi. Tako je oformljen taj termin Bošnjani. Znači, taj termin Bošnjanin je bio za sve domicilne stanovnike Bosne, bez obzira kojoj su konfesiji pripadali. Znači, u srednjem vijeku vi ste imali pripadnike bosanske crkve, imali ste pravoslavce, imali ste katolike, ali imali ste i muslimane koji su preko praktično arapskih plemena došli u Bosnu prije Osmanlija. Nacionalni identitet vještačkog tipa, artificijalnog, unutar Bosne i Hercegovine, to srpski i hrvatski. Već se počeli diferencirati, znači, između 60. i 80. godine. 19. stoljeća. Na tribini je naglašeno da ne treba narodni identitet uslovljavati vjerskom pripadnošću. Čovjek obučen u džube sa Ahmedijom, znači imam, očigledno, kaže Kur'an časni je stožer bošnjaštva. A gdje su tu onda, gdje će se tu naći Ivana onda? Gdje će se naći drugi ljudi koje sad ja ne želim da spominjem, koji se javno ne deklarišu, ako ćemo tako? Gdje će se naći ljudi koji su ateisti? Ja zaista podržavam, pozdravljam, radujem se i smatram herojem svakog pravoslavca Bošnjaka i svakog katolika Bošnjaka koji će reći ja sam Bošnjak. I to je za mene ono što jeste izvorno i ono što jeste, što su Bošnjaci satjerani kroz jedno stoljeće porobljenosti. Iz Foruma bošnjačkih intelektualaca su najavili aktivniji angažman na reafirmaciji historijske činjenice da su sva tri sadašnja konstitutivna naroda do sredine 19. vijeka bili Bošnjani, odnosno Bošnjaci.